Na vanrednoj sjednici Zastupničkog doma Parlamenta Federacije sutra će biti izbor novog rukovodstva kao izmjene budžeta, izmjene zakona o izvršenju budžeta te zakon o pravima demobilisanih boraca i njihovih porodica, sve ovo po hitnom postupku. Ovome u nastavku razgovaram sa večerašnjim gostima. Ovdje u Sarajevskom studiju je Hasan Muratović, zastupnik SDP-a Bosne i Hercegovine u Parlamentu Federacije BiH. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledalcima. A u našem tuzlanskom studiju nas očekuje Salko Bukvarević, ministar za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Federacije Bosne i Hercegovine. Dobroveče i vama. Dobroveče i vama i svim gledalcima. Evo, prije nego što pređemo na sam razgovor, treba reći da smo za učešće u emisiju u poziv uputili Mladenu Boškoviću da bi predstavio klub zastupnika HDZ-a BiH u Zastupničkom domu Parlamenta Federacije. Međutim, nije nam odgovarao na naše telefonske pozive. Ministre Bukvareviću, evo, Vlada Federacije završila je svoj dio posla i po hitnom postupku parlamentu uputila prijedloge zakona i rebalans budžeta. Kakva su generalno vaša očekivanja sutra od parlamentaraca? Je li rebalans realan i provodi uopće kada govorimo o njegovoj samoj likvidaturi? Pa prije svega želim kazati da je Vlada Federacije još 23. maja ove godine utvrdila zakon o pravima demobilisanih boraca, dakle prijedlog zakona. Taj prijedlog zakona je sačinila radna grupa koju su predstavljali 10 predstavnika boraca, 10 predstavnika Vlade Federacije i 10 članova Odbora za boračka pitanja Parlamenta Federacije. Dakle, uz taj zakon o pravima demobilisanih boraca, mi smo zaključkom Vlade tražili da Federalno ministarstvo financija izradi rebalans budžeta, prijedlog, kako bi se obezbijedilo tih nedostajućih za ovu godinu 25 miliona KM. Vlada je to učinila, dakle, na prijedlog Federalnog ministarstva financija utvrđen je na vladi, usvojen je rebalans budžeta, mislim da je vrlo realno napravljen. Obezbijedili smo sredstva za realizaciju zakona o pravima demobilisanih boraca, obezbijeđena su sredstva za vrlo važne kapitalne projekte u cestogradnji, tunelogradnji u Federaciji Bosne i Hercegovine i mislim da će parlamentarci sutra prije svega zbog zakona o pravima demobilisanih boraca podržati ovaj rebalans budžeta. Gospodine Muratoviću, ima li evo većine ruku da borački zakon i rebalans budžeta najprije sutra donese federalni, dakle, zastupnički dom, a potom i Dom naroda u četvrtak, da bi boračka populacija konačno došla do svojih prava? Pa put do ovog zakona je bio dosta dug i komplikovan, jer ovdje se radi o jednom propisu koji u stvari ne liči na početni prijedlog. Naime, još u proteklom sazivu parlamenta, parlament je usvojio zakon o pravima demobilisanih boraca. Međutim, bila je predizborna kampanja i taj zakon je usvojen u potpuno dvije različite verzije na Domu naroda, prije toga je na predstavničkom domu. Nikad nije došlo do usaglašavanja tih tekstova i taj zakon je bio mnogo teži, da tako kažem. Znači, obuhvatao je kompletnu populaciju boračku i zahtijevao je mnogo više intervencija, mnogo više novca, zahtijevao je drugačiju izradu boračkog registra, odvajanje boračke od neboračke komponente u vojsci, zatim prestanak finansiranja udruženja i tako dalje. Znači, jedan sasvim drugačiji propis. Ovaj propis koji je donesen, što gospodin ministar je obrazlagao upravo da će biti sutra na dnevnom redu, je u stvari jedan zakon koji je više, kako bih rekao, više socijalni prirodi. Mogu li evo borci konačno odahnuti? Može samo jedna mala kategorija, oni najugroženiji. Dakle, prvo ne postoji borački dodatak. Nemoguće je da se on zove borački dodatak, a obuhvata ta egzistencijalna naknada samo borce koji imaju 57 godina starosti. Dakle, ovo je jedan propis koji je bukvalno, da kažem, vatrogasni prirodi. Što očekujete generalno od sutrašnje sjednice? Hoće li ovaj zakon zajedno s rebalansom glatko proći? Može li doći do trgovine nekim glasovima? Pa vjerujte, ja lično imam mišljenje da je trebalo, kad je u pitanju dnevni red sutrašnje sjednice, da najprije bude tačka upravo zakon, jer
vjerovatno će sutra uslijediti puno amandmana, jer pogotovo dijelom su nezadovoljna udruženja određena. Puno sam kontaktirao s njima, ljudi zovu. Međutim, mislim da teško je dati procjenu. Sigurno će biti puno amandmana, zato mislim da je trebala biti prvo rasprava o zakonu, pa onda kad vidimo koliko je taj zakon težak, onda o budžetu. Da, pitaćemo ministra, gospodin Bukvareviću, dakle, rebalans koji iznosi 2 milijarde i 701 milijon maraka, već i u odnosu na postojeći za 48 miliona. Evo, je li bilo teško dogovoriti smanjenje budžetskih stavki i hoće li se to i kako odraziti na samu stabilnost budžeta? A prije svega ja mislim da neće. Dakle, stabilnost budžeta je neupitna. Vlada federacije, da tako kažem, povećala je sve parametre koji se tiču i povećanja prihoda i naravno likvidnost budžeta. Ovim rebalansom smo mi, da tako kažem, preusmjerili određena sredstva koja su bila na drugim pozicijama, evo, za realizaciju ovog zakona. Koje su vidite stavke povećane, a koje je smanjene? Evo, možete li nam to reći? Pa vidite, prije svega, dakle, mi smo na poziciji Federalnog ministarstva za pitanje boraca imali 10 miliona koji smo u proteklom periodu, da tako kažem, planirali za realizaciju statusnih pitanja dambilsanih boraca, a sa pozicija izvršenja sudskih presuda i kamata, dakle, smanjeno je sa 40 miliona na 25, a tih 15 miliona je preusmjereno za realizaciju zakona o pravima dambilsanih boraca. Dakle, nije vršena nikakva dodatna opterećenja za neke druge pozicije, a ova sredstva koja su bila, dakle, na određenim pozicijama za kapitalnu izgradnju, ona su, dakle, iz prošlih godina preusmjerena upravo za izgradnju puteva i tunela. Tako da možemo kazati da je ovim rebalansom budžeta samo obuhvaćene su sve pozicije koje su već, da tako kažem, planirane. Predviđeno je određeno povećanje prihoda budžeta za ovu godinu, tako da nećemo zahvatiti ni u jednu drugu poziciju, neće doći u pitanju nikakve isplate i naknade drugim kategorijama. Tako da, dakle, ovim činom samim, dakle, Vlada Federacije osigurava kroz ovaj rebalans sredstva za borce. A kad je u pitanju ovaj zakon, ja moram kazati, dakle, da je kolega Hasan bio član radne grupe, zajedno sa predstavnicima boraca smo prošli kroz ovaj zakon, bukvalno smo išli od člana do člana. Dakle, radi se o jednom zakonu koji je 2010. godine Parlament Federacije stavio van snage. Dakle, kategorija demobilisanih branilaca nema svog zakona od 2010. Mi iz ministarstva zajedno sa predstavnicima boraca i predstavnicima parlamenta i vlade smo ovaj put ponudili jedan realan i provodiv zakon koji će naravno u narednom periodu, evo već nakon godinu dana predložili smo i zaključak, ovaj odbor za boračka pitanja je predložio zaključak, da nakon godinu dana primjene ovog zakona analiziramo i vidimo koje su to eventualno, koji su to članovi koje treba popravljati. Ali u ovom trenutku, dakle, kategorija demobilisanih boraca nema uopšte svog zakona. Ovim zakonom je predviđeno 16 prava. Jedno od tih prava je, dakle, za naše demobilisane branioce koji imaju 57 godina i više, 60, 65, 70, a nisu ostvarili pravo ni na penziju, naravno u tim godinama i niko neće ni zaposliti. Dakle, to je kategorija koja trenutno nema nikakvih prihoda i ni jednim drugim zakonom nije predviđeno da oni ostvaruju bilo kakav izvor naknada. Dakle, ovim zakonom želimo prije svega jednim od tih prava da regulišemo kategoriju naših saboraca koji su došli u te godine, a ne mogu da ostvare niti penziju, niti imaju druga primanja. Također, ostalih 15 prava, od kojih je pravo na zdravstveno osiguranje, na liječenje, na prednost u zapošljavanju, izdavanje kartice koja će važiti za sve demobilisane branioce i naravno, ovim zakonom smo definisali zajedno sa predstavnicima boraca i
javnu objavu registra na web stranici federalnog ministarstva u kojem će se jasno naznačiti ko je bio pripadnik armije, ko je bio pripadnik MUP-a, ko je bio pripadnik HVO-a i ko je bio pripadnik borbenih jedinica, a ko je bio pripadnik logističkih baza, pozadinskih jedinica. Dakle, ovo je nešto što smo znači zajedno uradili, ova radna grupa, podlačim, zajedno sa predstavnicima boraca. Evo da pitamo gospodina Muratovića, ministar je malo prije rekao da je zakon realan i provodiv. Slažete li se vi prije svega s tim? Slažem se zato što je zakon obuhvatio, kažem, samo jedan manji broj demobilisanih boraca, onih koji su najugroženiji. Što se tiče ovih 16 prava, u stvari 15 prava su prava koja su definisana u zakonu o dopunskim pravima boraca. Ali sad stavljena istina na jedno mjesto i znači ovim zakonom se rješavaju najugroženiji. Međutim, daleko od toga da će se ovim zakonom riješiti problem, ukupan problem demobilisanih boraca. Jer ovim zakonom je naloženo, odnosno data nekakva zakonska mogućnost participacije kantona rješavanju određene problematike, naravno misli se na financijska sredstva, što će biti jako teško provesti. Kad je u pitanju rebalans budžeta, ovaj zakon nije toliko opterećenje za budžet, međutim imam osjećaj da se uz ovaj zakon, zato što je važan za borce, u rebalansu se ubacila sredstva koja su nestručnim vođenjem u proteklom periodu jednostavno ležala na računima. Dakle, radi se o sredstvima klirinškog duga koji smo dobili od Rusije i on se godinama sklonio iz budžeta federacije na podračun federalne direkcije autocesta, pa sad se ponovo vraća da se konačno stavi u funkciju da se nešto radi. Mislim, nekako se to uveliča kao da su to neki novci koji su od neku došli, međutim, moram reći prirodu, odakle su došli, neka javno zna. Šta je najveći problem? Najveći problem je što mi ovim zakonom ne rješavamo, kako bih rekao, nešto što sve borce boli. Borci su najviše voljeli da bude borački dodatak, pa da je jednu marku, ali da ljudi sistemski da se razumiju. Ali evo, vi ste se složili s ovim što je ministar rekao da se pusti, dakle, godinu dana da se primjenjuje ovaj zakon, pa da se utvrde onda nedostaci, eventualno da se radi ponovo na njegovim izmjenama. Jeste, evo, i vi učestvovali u ovoj radnoj grupi u pripremi ovog zakona. Zato znači što ovaj zakon rješava, kako bih rekao, vrh ledenog brijega. On rješava one koji su najugroženije. Najugroženije kategorije. Da. Evo, ministar je spomenuo, dakle, i ove borce koji imaju 57 ili više godina. 57 ili više. Jeste. Evo, kada se može očekivati da će ta sredstva biti likvidna i kada će oni moći koristiti ta sredstva? Sa prijedlogom rebalansa, ukoliko se ne poveća projicirani broj boraca, sredstva su obezbijeđena. Međutim, mene plaši sutra amandmani koji će sigurno uložiti predstavnici različitih političkih partija i stranaka i jednostavno možemo ponovo doći u situaciju da to bude teško provoditi zakon. Da, sa ovakvim parametrima zakon će riješiti oni koji su najugroženi. Ono što je najvažnije svakako svim demobilisanim borcima jeste kada će oni dobiti, dakle, te prve isplate, kada će stići do boraca. Gospodine Bukvareviću, dakle, primjena boračkog zakona, ona je trebala početi 1. jula. Evo, kada se mogu očekivati te prve isplate da stignu do samih boraca? Zakonom je predviđeno, dakle, da borci odmah nakon objavljivanja zakona predaju svoje zahtjeve općinske službe za boračko-invalidsku zaštitu. Mi imamo obavezu da u roku već od sljedećeg mjeseca stavimo te ljude na isplatu. Dakle, imat ćemo situaciju da će neki borci u augustu, neki u septembru namiriti 57 godina ili će obezbijeti 12 mjeseci da su na birovu. Dakle, ispunit će uslove. Ovim zakonom je predviđeno da u narednom periodu svaki mjesec onaj borac koji ispuni uslove može ući u pravo i početi primati. Dakle, ja ću podsjetiti, mi imamo zakon o prijevremenom povoljnijem penzionisanju boraca i po tom zakonu uslovi su 57 godina života, 3 godine učešća u oružanim snagama, 20 godina staža i 1 godina na birovu. Nažalost, veliki broj boraca nema dovoljno radnog staža. I zbog toga smo mi predložili da imamo jedan zakon u kome će biti obuhvaćeni i ti ljudi koji nemaju dovoljno radnog staža. I ovaj zakon je nada za sve borce koji u narednom periodu dođu te godine, a nemaju drugih izvora finansiranja.
Također u ovom zakonu je predviđeno da kantoni koji trenutno od 55 miliona maraka troše za boračku invalidsku zaštitu učestvuju u jednom dijelu prema demobilisanim braniocima koji su mlađi od 57 godina, a prije svega se radi o ljudima koji su teško oboljeli pa ne mogu privređivati, ili eventualno da će kantoni svojim propisima dakle obuhvatiti ovu kategoriju. I podsjetit ću, dakle, Ustavu federacije boračko-invalidska zaštita je zajednička nadležnost federacije i kantona. Ja mislim da su naši borci svih nas i kantona i federacije i da smo dužni svi skupa da pomognemo. Da, ministre, evo, htjela sam vas to upravo pitati. Dakle, nakon federalnog parlamenta trebaju li zasjedati i kantonalne skupštine i usvojiti rebalanse da bi oni mogli, evo, participirati u provedbi ovog zakona, i koliko će te procedure potrajati i evo, koji su rokovi za to? Dakle, mi kao radna grupa koju je parlament oformio smo dogovorili da ćemo obići sve kantone. Mislimo da je neki realan rok, da je to 6 mjeseci, da kantoni, evo, za budžet za 2020. predvide i određenu pomoć prema demobilisanim borcima. Nastojat ćemo da to ujednačimo po kantonima i, dakle, jedna od opcija je da i kantoni obuhvate eventualno one ljude koji su od 50 do 57 godina, da programima zapošljavanja obuhvate borce koji su između 40 i 50 godina. I dakle, ovo je zakon koji na neki način otvara nadu borcima da će biti riješeno, jer trenutno oni nemaju nikakvog svog zakona. I druga stvar, dakle, ovim federalnim zakonom bit će obuhvaćeno oko 20.000 demobilisanih branilaca i članova njihovih porodica. Dakle, na tom mjesečnom nivou negdje oko 4.800.000, tako da je tih 50 miliona za naredni period, za narednu godinu i za naredne godine. Dakle, ovaj zakon je planiran da traje duže vrijeme i, evo, da tako kažem, da bude svojevrsna nada za demobilisane branioce koji, dakle, ne mogu, evo, ne ispune uslov da imaju dovoljno godina staža. Evo, vidjet ćemo svakako šta će se sutra događati na samoj sjednici, ali evo, generalno, u narednom periodu sa ovim zakonom. Gospodo, isteklo nam je vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme i bili gosti federalne televizije. Hvala vam. Hvala vama.